U Narodnoj biblioteci Gradiška povodom Dana knjige i Dana grada Gradiška prigodnim kulturno-umjetničkim programom otvorena je izložba Zlatne niti tradicije. Riječ je o izložbi ručnih radova, narodnih nošnji i predmeta vezanih za tradiciju Lijevče polja. Također, s obzirom da je u ovoj nedjelji dan knjige, izložili smo i literaturu koju smo imali, a koja znači govori o tradiciji, ili čak recimo imamo dosta literature na osnovu koje može da se rade neki ručni rad ili nešto, znači u knjigama su dati primjeri. Tako da smo se ove godine odlučili za ovakvo obilježavanje dana knjige i dana grada, uvijek nam je to nekako u istoj sedmici, pa inače tradicionalno to objedinimo. Također je dobra prilika da sarađujemo sa građanima. Šta bi to značilo? Značilo bi da sve ove radove koje imamo u biblioteci uglavnom smo uzeli od privatnih lica. Oni su to rado dali kako bi ujedno i oni imali priliku da se to izloži u nekom javnom prostoru, a i nama je to dobar povod, znači da imamo neke nove kontakte sa građanima, nove članove biblioteke i ljude koji će danas ovdje doći i predstaviti sebe, svoj rad. Iz Narodne biblioteke poručuju da će povodom Dana grada 23. i 24. aprila učlanjenje za sve građane biti besplatno, podsjećajući da je radno vrijeme biblioteke od 7.30 do 18.00 časova.